Direktor Olimpijskog centra Jahorina Dejan Ljevnajić istakao je da su u Olimpijskom centru ove godine zadovoljni sezonom uprkos pandemiji virusa korona. Ljevnajić je naglasio da su zbog velike posjećenosti i interesovanja turista odlučili da Olimpijski centar radi od 8 časova i 30 minuta kako bi smanjili gužve na instalacijama i ta odluka će važiti do kraja sljedeće sedmice. Na Jahorin je danas 77. dan skijanja. Preko 150.000 skijaša je do sada posjetilo Jahorin. Evo možete vidjeti da je planina zaista puna. Sve staze rade, 46 km staze u funkciji. Imamo odlične uslove za skijanje. Evo, minus, od jutra su bilo minus 15 stepeni, 85 cm utabanog snega. I pored toga što ima snega, sistem za veštačko snežavanje radi celu noć. Trudimo se da staze budu što bolje pripremljene. Ljevnajić je pozvao skijaše i posjetioce da budu odgovorni, da nose maske ili bandane kako bi boravak na planini bio bezbrižan. Mi smo prvi ski centar u Europi koji je kupio uređaj za dezinfekciju kabina gondole, prvi ski centar koji uveo COVID kontrol redare, prvi ski centar koji se potrudio da skijaši izbjegavaju kontakte prilikom kupovine ski pasa. Apelujemo da kupuju ili putem našeg web shopa ili na benzinskim pumpama, povećali broj prodajnih mjesta za duplo. Uveli smo uvodnice i mreže na polazu žičara. Evo, non stop apelujemo na skijaše da budu odgovorni. I želimo da boravak skijaša bude bezbrižan i da boravak skijaša bude bezbedan na Jahorini, da budemo najbezbrižniji ski centar. Sutra Valentinovo, pozivamo sve da dođu, organizujemo na našem dvosedu. Ima veliki broj prijavljenih, svaki prijavljeni će dobiti poklon od naših sponzora. Pored mnogobrojnih organizovanih aktivnosti na Jahorini sutra će biti organizovana i druga po redu humanitarno-sportska manifestacija Vučko iz bloka, koja će biti održana na stazama Želju i Poljice u periodu od 9 do 21 čas. Cilj manifestacije je prikupljanje materijalnih sredstava za socijalno ugrožene kategorije stanovništva, a svi zainteresovani mogu da pomognu novčanom donacijom u pomenutom vremenskom periodu.